Dobar dan. Pratite centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Herceg Novi. Slijede naslovi koji su obilježili današnji dan. U Crnoj Gori u narednih 6 godina bit će urađeno 14 dionica autoputeva. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su rastom broja turista. I Sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost pozivaju građane da se prijave na javni konkurs Ekofonda za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava. Pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. U ovom trenutku u Crnoj Gori je 14 dionica autoputeva i brzih cesti koje su u nekoj fazi izrade, dominantno u prvoj. Od Paštrovičke gore planirane su 4 trake, brza cesta do granice sa Hrvatskom, preko Luštice, istakao je za agenciju MINA premijer Milojko Spajić. Među brojnim projektima koji će uslijediti kada je u pitanju putna infrastruktura u Crnoj Gori su brza cesta koja će spajati Podgoricu sa Sarajevom preko Pljevalja i Goražda, krak od Andrijevice do Peći koji će povezati Crnu Goru sa jugom Srbije, Bugarskom, Turskom, Grčkom, zatim dionice od Sozine do Luke Bar i od Bara do granice sa Albanijom. Imamo od Paštrovačke gore odvaja se krak tog autoputa, će da ide 4 trake brza cesta do granice sa Hrvatskom preko Luštice. To isto je jedna vrlo bitna. Vidite koja su zakrčenja puteva sada na Primorju. Potrebne su nam te 4 trake od Paštrovačke gore do granice sa Hrvatskom i od Paštrovačke gore, odnosno preko Crnice do granice sa Albanijom. Mislimo da na taj način ćemo dijasporu koja često koristi puteve na Primorju, odnosno Jadransku magistralu, koja ide do Kosova, Albanije i tako dalje, Makedonije i tako dalje, oni će u budućnosti da koriste taj Jadransko-Jonski autoput. 4 trake, kako je pojasnio premijer Spajić, bit će primarno za lokalno stanovništvo kao i turiste, kako bi se smanjile gužve. U planu su i brze ceste Podgorica-Nikšić, Nikšić-Pljevlja preko Šavnika i Žabljaka, kao i put od Podgorice preko Tuzi do albanske granice. Mislim da ćemo na taj način zaokružiti potpuno sve opštine u Crnoj Gori će benefitirati od jednog ovako velikog investicionog razvoja koji će se desiti pred nama u sljedećih 6 godina. Mislim da je to nešto što će da potpuno preokrene našu budućnost, ekonomsku budućnost. Nisam za džabe rekao da Crna Gora ima veliki ekonomski potencijal i ja sam ubijeđen u to. Postoji velika zainteresovanost stranih investitora da učestvuju u nekim od ovih projekata, primarno Evropska banka za obnovu i razvoj i Evropska investiciona banka, kao partneri koji su tradicionalno učestvovali u izgradnji infrastrukture u Crnoj Gori, zaključio je premijer Spajić. Vlada će pronaći sredstva da kupi makar jedan kanader za požare za koje decenijama nemamo rješenje, poručio je predsjednik vlade Milojko Spajić u objavi na društvenoj mreži X. Užasne scene u Paštrovićima i drugim mjestima širom Crne Gore nas obavezuju da odmah reagujemo. Ne možemo da trpimo doskorašnju nemoć države pred stihijom koja se ponavlja svakog ljeta. Ističe premijer u objavi i dodaje da Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo odbrane i pored svih ogromnih napora koje trenutno daju, trebaju pomoć. On je podsjetio i da je Ministarstvo unutrašnjih poslova već popravilo jedan, a uskoro će još 2 stara manja aviona za gašenje požara. Kanader kao dodatak će im sigurno puno značiti, zaključuje se u objavi. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su jer bilježe bolju posjetu iz targetiranih emitivnih tržišta, odnosno Velike Britanije i Francuske. A kako je za radioteleviziju Herceg Novi istakao Miloš Kovačević, tokom juna naš grad je posjetilo dvostruko više turista iz Poljske. Najave hercegnovskih hotelijera za predsezonu su se obistinile, te se očekuje dobra popunjenost hotelskih kapaciteta i tokom avgusta i postsezone. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su rastom broja turista sa targetiranih emitivnih tržišta. Za jun, gdje imamo kompletne podatke, ostvarili smo
rast na tržištu Velike Britanije, Francuske, turisti iz Poljske su u duplo većem broju nego prethodne godine, SAD i Kina kao također tržišta koja imaju veliki potencijal, a nešto niže tržišno učešće kod nas također su ostvarili rast od 50%. Turisti iz ovih zemalja uspjeli su da amortizuju očekivano manji broj gostiju iz Rusije, koji nisu nužno napustili destinaciju, već prosto se u turističkoj evidenciji, s obzirom na period boravka koji su proveli u Herceg-Novom, više se ne vode u turističkoj evidenciji, tako da uspjeli smo da amortizujemo taj pad i također pad norveških turista zbog gašenja norveškog programa u institutu. To nas je koštalo nekih 3000 noćenja samo u junu, tako da uspjeli smo da te nedostatke nadomjestimo i, kao što sam rekao, dakle, najave za naredni period su dobre. Turistička organizacija je u julu počela anketiranje turista, a podaci će poslužiti za kreiranje planskih i strateških dokumenata. Postavili smo sebi visok cilj ove godine, dakle, da dupliramo statistički uzorak od prošle, koji je bio 1500, dakle, očekujemo oko 3000 anketnih listića ove godine i trenutno smo, dakle, na putu da to ostvarimo. Naši anketari zaista rade predano i posvećeno i kvalitetno, mogu reći, s obzirom da se prikuplja uzorak iz svih, dakle, dijelova, dakle, imamo i region, ali i nama bitna emitivna tržišta, što će nam omogućiti, odnosno olakšati u tome da izvučemo i neke paralele, odnosno analize. Ove godine novina je i mogućnost popunjavanja ankete online, ali i nova stavka Da li ste znali, koja će pokazati koliko su turisti upoznati sa ponudom aktivnog turizma u Herceg-Novom. I Sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost pozivaju građane da se prijave na javni konkurs Ekofonda za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava fizičkim licima u cilju poboljšanja energetske efikasnosti u individualnim i kolektivnim stambenim objektima. Ekofond je konkursom opredijelio iznos od 7,5 miliona eura, od čega će 1,7 miliona biti izdvojeno za domaćinstva u Pljevljima, a 5,8 miliona eura za ostale opštine. Jedan od aktualnih javnih poziva Ekofonda za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava namijenjen je poboljšanju energetske efikasnosti u individualnim i kolektivnim stambenim objektima. Konkurs traje do utroška sredstava, pa iz Opštinskog sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost pozivaju građane da što prije popune prijavu. Ono što najviše treba da interesuje naše građane za početak, to su fasade koje su u velikom broju u lošem stanju ili nisu energetski efikasne. Odmah ću da kažem da su tu neka sredstva 50 do 60% povraćaj, da tu uopšte nije malo. Kako uradite kako treba fasadu na vaš stambeni objekat, to vam je ušteda odmah 40% energije. Uz fasade sredstva su predviđene za ugradnju termoizolacije na međuspratnoj konstrukciji prema negrijanom tavanu ili podrumu, ugradnju energetski efikasne fasadne stolarije, sistema za grijanje na moderne oblike biomase, zatim split ili multisplit sisteme za grijanje i hlađenje objekta, visokoefikasnih toplotnih pumpi za grijanje objekta, solarnih sistema za zagrijavanje vode, kao i ugradnju fotonaponskih sistema za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Peulić ističe da većina građana može da aplicira jer uslovi nisu ni strogi ni komplikovani. Objekat mora biti legalizovan, odnosno imati građevinsku dozvolu ili biti u procesu legalizacije. Mislim da je to danas ipak nešto što 90% ljudi u Herceg-Novom ima, da prikupite ponude za vašu fasadu, da dobijete koliko će to koštati, da to predate elektronskim putem ka Ekofondu. Mi ćemo naravno pomoći, čak kad sve to prikupite, dođete u našu kancelariju opštinu, mi ćemo to sa zadovoljstvom, i evo, nudimo se maksimalno i moja kancelarija i kancelarija za međunarodnu saradnju. Maksimalan iznos po korisniku programa može biti 10.000 eura. Kada je riječ o solarnim panelima, snimanje krovova u gradu za potrebe ovog projekta je privedeno kraju. Na 10.000 krovova u ovom gradu će biti izračunati energetski potencijali. Svaki će građanin za jedno mjesec dana moći da uđe na taj sajt koji će opština Herceg-Novi otvoriti, da vidi svoju kuću, i tu će im se sve pokazati koliko mu je potencijal, koliko mora staviti ploča, koliko to košta, koji je period da se to sve isplati. Za pomoć pri ispunjavanju aplikacije građani se mogu obratiti nadležnima u Sekretarijatu za energetsku efikasnost svakog radnog dana od 8 do 11 časova.
Distribucija udžbenika za osnovce počeće od ponedeljka 12. avgusta, dok će srednjoškolci knjige moći da kupe krajem mjeseca, kazali su iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Kako su naveli iz Zavoda, s obzirom na to da se radi o velikoj količini udžbenika koja treba da bude distribuirana prema svim školama u Crnoj Gori, planirana je po trijadama, odnosno udžbenici će biti isporučeni u po tri razreda u različitim intervalima. Iz Zavoda su vijestima rekli da je takva distribucija planirana u cilju lakše provjere isporučenih količina. Cijena udžbenika za srednju školu varira. Za komplet udžbenika za prvi razred gimnazije neophodno je izdvojiti 107 eura, za drugi 90, a za treći 96 eura. Promocija novog romana Poslije zabave Steva Grabovca, dobitnika Ninove nagrade i nagrade Vladan Desnica, biće održana u kući Nobelovca Iva Andrića večeras u 21 čas. Knjiga Poslije zabave autora Steva Grabovca, koja će večeras biti predstavljena hercegnovskoj publici, vješto je pisana knjiga dobrog ritma i složene strukture. Radnja se bavi temama kao što su odnos oca i sina, život u malom provincijskom gradu, odrastanje i razočaranost u život. Kako književnost uspijeva da udahne život i tamo gdje života nema, tako je ova priča poslužila Grabovcu da ispriča priču koju će spakovati između korica knjige Poslije zabave. Ja sam zapravo počeo da pišem taj roman kada sam saznao o jednom strašnom zločinu koji se zapravo desio tokom 92. godine u blizini mjesta gdje sam odrastao, u blizini Bosanskog Broda. I nekako pokušavajući zapravo da napišem tu priču, sklopio sam čitav ovaj roman zapravo, jer se ispostavilo da jednu takvu priču nije baš lako i nije moguće napisati, pa je u taj roman upleteno dosta toga ličnog, dosta toga onog što sam ja na nekom svom emotivnom planu preživio, nešto što je mene kroz to vrijeme, u tom nekom periodu dok sam pokušavao pisati zapravo proganjalo. Naravno ima tu, što ja uvijek kažem, to je djelo fikcije, to je roman, ja sam želio da ta knjiga bude isključivo napisana kao književno djelo. Stevo Grabovac, pored proze, piše i poeziju, pa je tako objavio zbirku pjesama Stanica nepostojećih vozova 2007. godine. Poezija je jako zahtjevna i s poezijom treba biti veoma pažljiv, jer to je ona jedna od stvari za koje kažem da su današnje umjetnosti još uvijek ostale kao svetinja. Tako da ja se baš ne osuđujem, puno napišem tu i tamo ponešto za sebe, ali ne objavljujem zaista bilo koju pjesmu da objavim, želim 100% u potpunosti da stojim iza nje. Tako da proza je sad trenutno ono što mene isključio za mene, pogotovo čak i te malo šire forme, ne bježim od toga, to mi je nekako privlačno. Za svoj drugi roman Poslije zabave Grabovac je dobio Ninovu i nagradu Vladan Desnica. I ono što nagrade čini definitivno jeste vidljivost knjige, što u krajnjem slučaju jeste najvažnije da knjiga dođe do šireg čitalačkog kruga. Pogotovo Ninova nagrada u tom slučaju je nezamjenjiva. Definitivno na ovim našim prostorima, svugdje, jer je ipak čuvena i dolazi do svih. Ima tu nevjerovatnu tradiciju koja je, iako bih se čak usudio reći da je nagrada Vladan Desnica zapravo i značajnija i veća u nekom drugom smislu, jer je nagrada iz struke, da se tako izrazim, to je nagrada koju dijeljuju književnici, one imaju i težinu i snagu i novčanu snagu zapravo, čak i veću od Ninove nagrade, ali džaba, jednostavno Ninova nagrada je nezamjenljiva u tom kontekstu. E sad, nagrada s te strane jeste dobra, što naravno omogućuje širi pristup ka čitaocima. Razgovor s autorom će voditi Milanka Blagojević, a početak promocije je zakazan u 21 sat u kući Nobelovca Iva Andrića. Glavna noć trećeg Roots Revival Reggae festivala održana je sinoć na Kanli Kuli uz spektakularni nastup velike dive Dezarije, koje je ovo ujedno i prvi nastup na Balkanu. U zvucima i u ritmu reggae muzike u okviru trećeg Roots Revival festivala uživala je publika na tvrđavi Kalni Kula. Uz kombinaciju klasičnih i savremenih reggae hitova, atmosferu je zagrijao poznati britanski DJ Earl Gateshead. Nismo se nadali uopšte da će biti treće izdanje festivala, bili smo onako otkazivali, malo je sve onako na brzinu urađeno, ali evo uspjeli smo da održimo kontinuitet, što je najbitnije. Treća godina festivala, juče smo imali nastup u pivnici, bilo je fenomenalno, bila je krsteta sa ljudima, a noće se krenulo zagrijevanje sa Earl Gateshead-om, kao što možemo ga čujemo u pozadini. Zvijezda večeri bila je diva reggae muzike Dezarije, koja je prvi put nastupila na Balkanu. Za nas da prvi put na području Balkana dovedemo tako jednu veliku zvijezdu kao je
Dezari. To je jedna od najpoznatijih rege pjevačica u svijetu. Ona puni u Brazilu, Karibima, Americi i sad po Evropi. Ima uvijek negdje gdje dolazima svoju publiku. Evo možemo vidimo Jovana Matića u publici. Tako da ovo je velika stvar i za grad i za rege muziku i ja sam presrećan da ću imati priliku čujem takvu divu uživo. Organizaciju festivala podržala je lokalna samouprava i nadležni sekretarijat. Ja sam strašno ponosan da Herceg Novi uvijek se da zove pozivu i da se ja dajem zaista za ovaj grad i za dio kulture. Moram se zahvalim gospodinu Stevanu Katiću na podršci što nas je nagovorio da uradimo ovo izdanje uopšte, sekretarijatu za kulturu i mlade Herceg Novi, kao i turističkoj organizaciji Herceg Novi. Pored toga, naš sponsor je Palmon Bay već treću godinu i mnogo im hvala što se trude da imamo diverzitet u kulturi i nešto dobro što će da utječe na mlade. Organizatori su zadovoljni uspješnom realizacijom ovogodišnjeg izdanja, a očekuju da uskoro počnu pripreme za sljedeću godinu. Čim se festival završi, trebali da radimo na programu, na jasnom projektu, kako bismo uspjeli da to razvijemo, ispromovišemo na vrijeme i uradimo pravu stvar kako pravi veliki festivali rade. Prva noć festivala okupila je oko 700 ljubitelja regea. U Hercegnovskoj pivnici nastupili su Dadaman iz Crne Gore, DJ Mizizi iz Srbije, Macambo Sound System iz Brazila i Mexican Stepper iz Meksika. Herceg Novi, grad olimpijaca i evropski grad sporta 2024. godine proslavlja zlatne olimpijske medalje Novaka Đokovića, počasnog građanina Herceg Novog i strijelca Damira Mikeca koji je dio života vezao za ovaj grad. Najprestižnije sportsko odličje najboljem sportisti svijeta, reprezentativcu Srbije Novaku Đokoviću, čestitao je predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Kao i bezbroj puta do sada pokazali ste kako se postaje najbolji na svijetu, a sve to još jednom dokazali pobjedom na olimpijskim igrama u Parizu. Medalja nije samo pobjeda, ona je zbir svih ljudskih vrijednosti i vrlina koje poštujete, a kojima kao najbolji primjer čovječnosti učite mlade generacije. Herceg Novi je i u nedjelju bio uz vas. Sa vama dijelimo radost novog sportskog uspjeha i ponosimo se što ste ovaj olimpijski grad na ulazu u Boku birali kao svoju porodičnu i radnu oazu, a sve nas učinili svojim sugrađanima. Vidimo se u Herceg Novomu koji ste dobrodošli kao u svoj dom, istakao je predsjednik Katić. Čitavoj plejadi olimpijaca koji su potekli ili dio svog života vezali za Herceg Novi pripada i zlatni olimpijac, strijelac reprezentacije Srbije Damir Mikec, kojem je također upućena čestitka povodom osvajanja medalje u Parizu. Nakon mnogobrojnih uspjeha do sada, nova medalja krunisala je vaš trud, odricanje i istrajnost. Uz čestitku upućujem vam zahvalnost što ne zaboravljate trenutke djetinjstva koje ste proveli u Herceg Novom i pominjući ovaj grad, doprinosite njegovoj promociji, a sve nas činite ponosnim što smo dio iste zajednice, istakao je predsjednik Katić. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pobjedom je završila nastup na olimpijskim igrama u Parizu. Naši vaterpolisti su u posljednjem petom kolu savladali Rumuniju i šampionat završili na petom mjestu sa 5 osvojenih bodova. Nedovoljno za plasman među 8 najboljih. Teško proći. Vidimo da ta Amerika danas se pokazala, nije ekipa koja je tek tako tu, ali ja vjerujem da ima budućnosti kod ove ekipe, ali dosta toga sigurno treba se složi. Sam počeo da kažem u zajedničkoj državi, ovu reprezentaciju gledam kao ono što najviše volim i voditi tu reprezentaciju je najveća čast i moja obaveza je dok živim u Crnoj Gori i dok radim ovo da pomognem na način na koji to vaterpolo želi od mene. Naš najbolji jedriličar Milivoj Dukić nije imao sreće. Posljednjih dana takmičenja nisu vožene dvije regate zbog nedostatka vjetra, a po pravilima Svjetske jedriličarske federacije, ukoliko nema vjetra, nema ponavljanja regata, tako da se boduje dosadašnji plasman, odnosno prvih 8 regata. Teško je sad pronaći neke prave riječi, ali jedno je sigurno, zaista mogu da budem ponosan i sretan na ovaj rezultat, prije svega
jer je ovo bio dug i težak, jako težak proces spojen sa onim olimpijskim ciklusom iz Tokija. Bilo je za mene lično ekstremno teško opstati na ovom nivou sporta, ali evo, zaista sam pokazao i sebi da sam zbilja među najboljima i eto, sa svjetskim prvacima i takmičarima koji imaju medalje sa svih najjačih svjetskih takmičenja, maltene sam završio na istom broju bodova. Falilo je iskustva u određenim situacijama za ovaj medal race ili borbu za medalje. To je sve za nauk i nadam se da će biti prilike u budućnosti za popravku i za još bolji plasman. Plasman među 10 ostvarili su Australijanac Mats Wern, Čileanac Aguel Lacamara, Kipranin Pavlos Kontides, Britanac Michael Beckett, Mađar Jonathan Vidnal, Irac Fran Lincoln, Italijan Lorenzo Brando, Norvežanin Herman Tomasgard, Novozelanđanin Thomas Saunders i Peruanac Stefano Pešir. Vaterpolo klub Jadran predstavio je novo pojačanje za narednu sezonu. Klub iz novog pojačao je Dimitrij Obradović, momak koji je prošao sve mlađe selekcije kluba sa škvera. Obradović je kapicu Jadrana nosio od 2018. do 2022. godine, tokom kojih je osvojio 4 titule prvaka Crne Gore i 3 trofeja kupa. Osim za Jadran, Obradović je nastupao i za Partizan, Crvenu zvezdu, Romu, Trst i Valis. Sa reprezentacijom Crne Gore osvojio je bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu 2020. godine i zlatnu medalju u Svjetskoj ligi u Tbilisiju 2021. godine. Pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti u popodnevnim satima u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab do umjeren i promjenjiv, uglavnom na jugoistoku povremeno umjeren do pojačan, sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 24, a najviše dnevno od 25 do 36 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. U Crnoj Gori u narednih 6 godina bit će urađeno 14 dionica autoputeva. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su rastom broja turista. I Sekretarijata za ekologiju i energetsku efikasnost pozivaju građane da se prijave na javni konkurs Ekofonda za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava. Vaterpolo Republike. Pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program.